Ministarstvo poljoprivrede 30. decembra prošle godine objavilo je uredbu o visini direktnih podsticaja u poljoprivredi. Prema rečima savjetodavca Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Zorana Nikolića, novčana sredstva ostaju na istom nivou kao prošle godine. To su podsticaji koje oni dobijaju na njihov uplatni račun za ratarsku proizvodnju i za stočarstvo. Tu su uključene još i podsticaji u, da kažem, uslovno i to je stočarstvo, na neki način pčelarstvo po košnici pčela. Najveći deo tog kolača se isplaćuje za podsticaje po hektaru. Negde skoro 10 milijardi, negde 5 milijardi i 800 miliona opredeljeno za podsticaje za umatičena grla po svim vrstama životinja. Zatim tu je premija za mleko sa iznosom negde oko 4 milijardi i 400 miliona. Što se tiče tovnih junadi, tova, jagnjadi i tako dalje, tu je opredeljeno negde oko 3,5 milijarde i ostatak ide na krave dojilje, na krave za proizvodnju teladi za tov, nešto ide za neke regrese i tako. Posebno atraktivni poljoprivrednicima su podsticaji koje država daje po hektaru ili grlu. Po hektaru dobijaju 5200 dinara, da će u stočarstvu kod govedarstva dobijati 25.000 dinara po umatičenoj kravi, pričam ovako žargonski kako oni to zovu, inače to su podsticaji za kvalitetna priplodna grla. U ovčarstvu i kozarstvu imaju 7.000 po umatičenom grlu, znači za ovce i koze. U svinjarstvu, mada to nešto kod nas i nije, Bog zna, zastupljeno, vrlo malo možda, 15.000 dinara po grlu za krmače i nerastove umatičene i dobijaju još 800 dinara, da ne zaboravimo pčelara, 800 dinara po košnici pčela. Država daje 15.000 dinara po grlu za tovnu junad, 2.000 za tovnu jagnjad ili jarad i 1.000 dinara za tovljenike u svinjarstvu. Nikolić ističe da značajna sredstva za podsticaje u poljoprivredi izdvaja i lokalna samouprava. Fond za poljoprivredu prošle godine izdvojio je 58 miliona dinara iz budžeta.